Ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović sastao se sa državnim sekretarom za Evropsku uniju i trgovinu Ministarstva inostranih poslova Švedske Oskarom Stenstronom i tom prilikom poručio da Srbija želi da osnaži bilateralnu saradnju sa Švedskom u oblasti inovacija i tehnološkog razvoja. Srbija ima talentovane mlade inženjere i odličnu univerzitetsku zajednicu. To je dobra osnova za razvoj ekonomije zasnovane na inovacijama i znanju, kakvu želi da gradi vaša vlada. Da bismo odmakli dalje u tom procesu, potrebna nam je bliža saradnja i razmena znanja sa zemljama koje su svetski lideri u području inovacija, kao što je to Švedska, istakao je Popović. On je ocenio da je Srbija, time što po prvi put u istoriji ima ministra za inovacije, već učinila veliki pomak u stvaranju povoljnog institucionalnog ambijenta za razvoj inovacija. On je naveo da Švedska u svojoj inovacionoj politici veliku pažnju posvećuje razvoju inovacije u svojim regionima i da je to princip kojem teži i Srbija. Zato ćemo ove godine sprovesti program za otvaranje regionalnih inovacionih start-up centara na teritoriji čitave Srbije. Želimo svakom mladom čoveku u Srbiji da pružimo jednaku šansu da pokaže svoje znanje i talenat za inovacije, kao i da im pružimo podršku da osnuju sopstvenu kompaniju. To je način da zaposlimo naše mlade i zadržimo ih u Srbiji, naglasio je Popović. On je dodao da Švedska svake godine ulaže 4% BDP-a u istraživanja i razvoj, kao i da Srbija to ne može brzo da dostigne, ali je podsjetio da je vlada Srbije ove godine opredelila 5 puta više sredstava za razvoj inovacija i inovacionog preduzetništva u odnosu na prošlu godinu.